Svakog dana do 12. jula u periodu od 8 do 17 sati posjetioci Narodne i univerzitetske biblioteke Derviš Sušić Tuzla moći će pogledati izložbu publikacija posvećenih Srebrenici, a koje su iz posudbenih odjeljenja biblioteke. Izložba priređena u susret 11. julu nazvana je po romanu Svi smo mi iz Srebrenice književnika Mirsada Mustafića, koji predstavlja svjedočanstvo o istini i uvid u sve strahote koje su proživjeli stanovnici Srebrenice i okolnih područja istočne Bosne. Prema riječima direktorice Narodne univerzitetske biblioteke Derviš Sušić Tuzla Sanje Dukić, ovo je njihov doprinos obilježavanja 11. jula 29. godišnjice genocida u Srebrenici. U fondu Narodne univerzitetske biblioteke Derviš Sušić Tuzla nalazi se veliki broj publikacija posvećeni Srebrenici ili inspirisanim događajima Srebrenici. Dobar dio tih publikacija su dokumentarna građa. Također imamo, i to se i dalje objavljuje, ima jako puno i književnih djela koje su nastala inspirisana tim događajima. Mi u našim odjeljenjima imamo dosta tih djela, ali ovom prilikom smo napravili malu izložbu publikacija koja se nalazi u posudbenim odjeljenjima. Cilj upravo publiciranja, postavljanja ove izložbe je da naši sugrađani mogu doći da posude, odnesu kući, pogledaju ovo sve što imamo, jer na ovaj način svi ćemo zajedno da doprinesemo kulturi pamćenja. Kako je kazala Dukić, istog razloga je veoma važno da ono čime oni raspolažu vidi što više ljudi, posebno mlađih. Ja u zadnje vrijeme spominjem, 29 godina je prošlo. Za ti 29 godina djeca koja su rođena poslije imaju djecu. Ako ne spominjemo mladim generacijama, možemo se izgubiti u tome i može nam se ponoviti. Ono što mi pokušavamo je da osvijestimo greške iz prošlosti i na neki način da mladi naučimo da žive jedni sa drugima, da se ovo nikad više ne ponovilo. Iz tog razloga i dokumentarna građa koju imamo ovdje i književna djela koja su samo po sebi zaista i teška za čitanje, nisu ljetna literatura, ali treba odvojiti vrijeme i pročitati, trebaju tu da radi mlađi ljudi, sarađujem puno sa strancima, s ljudima iz drugih zemalja koji su na svoj način zainteresovani za ovo, traže da im se djela prevodi. Podsjetimo, obilježavanje 29. godišnjice genocida u Srebrenici prvo je nakon što je Generalna skupština UN-a usvojila rezoluciju kojom je 11. juli proglašen Međunarodnim danom sjećanja na genocid u Srebrenici 1995.